Dobroveče, pratite vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 21-godišnjeg N.A. zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegove kuće na području grada, policija je pronašla 52 paketića sa materijom za koju se sumnja da je marihuana. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Srbija je spremna da u svakom trenutku bude medijator u dijalogu Rusije i Ukrajine na visokom nivou, ako dve strane to žele, izjavio je predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić. Istakao je da Srbija, uprkos pritiscima Zapada i statusu kandidata za Evropsku uniju, neće da se pridruži antiruskim sankcijama jer su, kako je rekao, u pitanju državni interesi Beograda. Dačić je podvukao da Srbija zbog ovakve politike trpi pritiske Zapada, ali da se tome sa punom odgovornošću opire štiteći važne državne interese Srbije. Srbija je u očekivanju potvrde da snabdevanje naftom neće biti ugroženo sankcijama Evropske unije i prekidom isporuka preko Jadranskog naftovoda, povećala zalihe sirove nafte i derivata, a preduzete su i druge mere kako srpsko tržište ne bi bilo ugroženo, izjavio je danas Tanjugu pomoćnik ministarke energetike Raša Kojčić. U ministarstvu razmatraju sve mogućnosti u slučaju da dođe do prekida isporuka sirove nafte Jadranskim naftovodom do NIS rafinerije nafte u Pančevu. Pokrajinska vlada donela je danas odluku o obrazovanju Saveta za rodnu ravnopravnost sa ciljem vođenja politike jednakih mogućnosti za ostvarivanje i unapređivanje rodne ravnopravnosti u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Savet se formira sa zadatkom da prati primenu propisa iz oblasti rodne ravnopravnosti, predlaže donošenje akata u cilju ostvarivanja rodne ravnopravnosti i politike jednakih mogućnosti i prati primenu utvrđenih standarda iz te oblasti. Ministarstvo zdravlja zaključilo je danas ugovor za nabavku 190 najsavremenijih CT skenera i digitalnih rengen aparata za 167 zdravstvenih ustanova u vrednosti blizu 48 miliona evra. U okviru najveće nabavke dijagnostičkih medicinskih aparata, jednog od najznačajnijih događaja u dugoj i bogatoj tradiciji zdravstva Srbije, čak 135 najmodernijih digitalnih rengen aparata biće instalirano u 120 zdravstvenih ustanova, 65 domova zdravlja i 55 bolnica u naredna 3 meseca. Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj iz Stare Pazove je na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo odobreno 6.594.360 dinara za nabavku nove opreme. Kako saznajemo, u ovoj zdravstvenoj ustanovi sredstva su namenjena za dva nova ultrazvučna aparata sa dve sonde i opremu za službu ORL, a to su audiometar i timpanometar, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova dr. Petar Jovanović, PR Doma zdravlja. Ultrazvučni aparati će biti raspoređeni na radiologiji i na ginekologiji, a nova oprema, pored postojeće, doprineće održavanju kvaliteta i unapređenju zdravstvenih usluga, preciznijoj i ranijoj dijagnostici oboljenja kod građana. I u Sremu je evidentan pad broja obolelih od koronavirusa. Ukupan broj obolelih u Sremu iznosi 36, najviše obolelih je u Sremskoj Mitrovici, odnosno 9, a najmanje u Šidu samo 2. Većina zdravstvenih ustanova u Sremu ušla je u redovni režim rada. Protivepidemijske mere su nedavno relaksirane i nošenje maske ostalo je na nivou preporuke. U susret izborima i predstojećim uskršnjim praznicima javlja se pitanje ima li opasnosti od ponovnog rasplamsavanja epidemije. Danas smo posmatrali Beograd sa reke. Beograd na vodi je simbol svega onoga što smo uradili u proteklih nekoliko godina.
Mi vodimo politiku gradnje, napretka i razvoja i to potvrđujemo kroz ulaganje u obrazovanje, u infrastrukturu, u zdravstvo, u privredu, kroz porast plata i penzija. I tako ćemo ispuniti i obećanje da će do kraja 2026. godine prosečna plata u Srbiji biti 1000 evra, a prosečna penzija 500 evra. I znamo da zajedno možemo nastaviti tim putem i u narednom periodu, jer samo zajedno možemo sve. Preduzeće Srbija voz najavilo je da će od danas, pored Intercity Soko i Regio vozova za prevoz putnika, saobraćati i Regio Ekspres vozovi Soko na relaciji Beograd centar, Novi Sad, Beograd centar i stajati u usputnim stanicama. To su stanice Novi Beograd, Batajnica, Nova Pazova, Stara Pazova, Inđija, Beška i Sremski Karlovci. Polasi Regio Ekspres voza Soko i stanice Beograd centar za Novi Sad su u 8:03 i u 12:03, a polasci Regio Ekspres voza i stanice Novi Sad za Beograd centar su u 10:07 i u 14:07. U promotivnom periodu do 30. aprila ove godine cena vozne karte i u Regio Ekspres vozovima u jednom smeru je 300 dinara, a povratne će koštati 600 dinara. Sutra će biti pretežno oblačno vreme, mesimično sa kišom i pljuskovima, a ponegde je moguća i pojava grmljavine. Vetar umeren i jak južnih pravaca. Najniža temperatura biće od 8 do 13, a najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Doviđenja.